Polovinom decembra prijedlog budžeta Republike će na razmatranje pred poslanike u Narodnoj skupštini Srpske. Već danas su počeli razgovori o budžetu za narednu godinu i sa socijalnim partnerima i zainteresovanim stranama. Budžet će biti na nivou ovogodišnjeg, s tim da će doći do preraspodjele unutar samih pozicija budžeta. Vodit će se računa o maksimalnom smanjenju troškova, rekao je premijer Radovan Višković. U smislu da se samo ne ugrozi funkcionisanje određenih institucija, a da se što više sredstava rasporedi na stavku investicije i na stavku kompenzacioni fond. Mi planiramo da na stavci kompenzacionog fonda u ovom momentu treba da bude bar 100 miliona maraka, a to je vezano za pomoć realnom sektoru i zdravstvenom sektoru. Višković je rekao da će vlada raditi i na kreiranju zakona koji će unaprijediti položaj lica sa invaliditetom u Srpskoj i olakšati im život. Predsjednik vlade kaže da je spreman da u narednom periodu putem resornih ministarstava pruži podršku ovoj populaciji i da se njihov položaj što više unaprijedi u skladu sa materijalnim mogućnostima. Iznesen je problem pravilnika koji je kreirala vlada vezano za raspodjelu sredstava od igara na sreću. Ove kategorije i njihova udruženja smatraju da trebamo u narednom periodu sjesti i da razgovaramo o izmjeni člana 7 tog pravilnika koji nije po njihovom mišljenju na jedan, da kažem, pravi način propisao jednobrazno obaveze koje iz toga izlaze, nego je ostala mogućnost da resorni ministar svojim rješenjem vrši raspodjelu tih sredstava. On je za naredne dane najavio razgovore sa predstavnicima resornog ministarstva o toj temi, istakavši da ne vidi nikakav problem da se prilagodi taj član onako kako i predviđeno i da novac prikupljen od igara na sreću, koji je u tome procentu koji je definisan namijenjen i za ovu populaciju, bude lakše dostupan.